Ako Makedonija nečega ima u izobilju, onda je to istorija. Tačnije rečeno, okamenjena istorija. Tokom samo 3 godine, nacionalno-konzervativna vlada u Skoplju je sagradila 40 spomenika i 20 monumentalnih zdanja. Taj projekat je sporan jer u zemlji u kojoj pre jedni pored drugih nego jedni sa drugima žive Makedonci, Albanci, Turci, Romi i Srbi, stalno se postavlja pitanje čiju istoriju treba ovekovečiti. Skoplje 2014 je projekat koji menja identitet grada i ljudi. On ne spaja ljude, već je izraz manije veličine, zid koji i fizički razdvaja etničke grupe. Ermira Mehmeti tvrdi da se spomenici podižu samo hrišćanskim makedonskim herojima, pri čemu su Albanci, većinom muslimani, druga po veličini etnička grupa u državi. Osim toga, u decembru prošle godine je vlada otkrila i spomenik srpskom caru Dušanu, koji je, kaže, nekada podjarmljivao Albance. Jedne noći nekoliko Albanaca, među kojima je bila i Ermira Mehmeti, pokušali su da sruše Dušana sa postolja. Ali Dušan je odoleo napadu, doduše ne bez tragova uništavanja. Ermira Mehmeti sada može da ga posmatra samo sa distance, policija čuva spomenik. Optužbe za vandalizam koje su mi upućene su etnički i politički motivisane. To je dvostruki moral. Rušenje Lenjinovog spomenika u Ukrajini je prihvaćeno kao demokratski čin, a naša akcija je proglašena za vandalizam. Za mene je vandalizam samovoljno postavljanje ove statue bez naše saglasnosti. Lider Demokratske partije Srba u Makedoniji kritikuje vlasti zato što još nisu pokrenule istragu protiv počinilaca. I njegova stranka i stranka Mehmetijeve su u istoj vladajućoj koaliciji, ali trvenja su neizbežna. Ta komparacija Moremo Laraka je smešna. To poređenje je u najmanju ruku smešno. Ako ona smatra da rušenje spomenika spada u evropske vrednosti, onda je to tumačenje sasvim pogrešno. Deo političkih grupacija u Makedoniji još nije odustao od svojih radikalnih i ekstremističkih načina delovanja. Radikalni i ekstremistički načini na delovanje. Spor oko skulpture je stvorio podele u vladajućoj koaliciji. Sa gradnjom se ne prestaje. Niko od nadležnih nije želeo da nam da izjavu na tu temu. Ministarstvo kulture je u projekat uložilo 208 miliona evra. Makedonski istoričar umetnosti Nikolaj Kausidis ima svoje viđenje tog projekta. Što ovaj projekt ja dava, generalno, Projekat treba da pokaže da su Makedonci Evropljani, da vrede, da imaju svoju civilizaciju. Makedonci te ima svoja civilizacija. Točno, to je projekat koji ostavlja takvu fasadu ili takav utisak, a možda i stvara dobar alibi i za neke finansijske malverzacije. Može bi za nekakvi finansijski malverzacije. Ovaj istoričar umetnosti smatra da je bilo bolje da je umjesto gradnje mnogobrojnih novih spomenika renoviran istorijski stari grad, u kome većinom žive Albanci. A Ermira Mehmeti se žali da preduzeća bliska vladi grade spomenike sa kojima se identifikuje samo većinsko makedonsko stanovništvo. Dokle god je tako, u ovoj zemlji neće biti mira. Ako neko želi da investira u projekat Skoplje 2014, onda sve ide brzo, dozvole gotovo da i nisu potrebne, a investiranje u stari grad kao da je nemoguće. Skoplje 2014 je jedan od najkontroverznijih projekata u Makedoniji. U toj zemlji postoji pravo nadmetanje u isticanju etničkih obeležja. Danas već na svakih 800 stanovnika dolazi po jedna crkva ili džamija. Na identitetu nacije se marljivo radi, i to ne samo u Skoplju.